Nama je ovdje glavni i najvažniji cilj da se vežemo za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je naš put do Allahovog zadovoljstva. On je kapija koja vodi do vrata Allahovog zadovoljstva. I donošenjem salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neka nam bude to navika. Allahumma salli ala Muhammed, da volimo da donosimo salavat, da volimo da čujemo salavat, da volimo kasidu koju se salavat donosi, neka nas to ispunjava, jer to govori o našoj srčanoj vezi sa Božim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Donošenje salavata je nešto što može čovjeku mnogo dobro u njegov život da donese i da vrati. Donese mu bereket zato što onaj ko voli stvorenje koje Allahu najdraži, on je otvorio sebi put do Allahove ljubavi. Ako poslanika, ali i salatu selam, Allah najviše voli, a onda ti voliš onoga koga Allah najviše voli, ti si sebe otvorio put prema Allahu ljubavi, put prema Allahu podršci, put prema bereketu u životu kojeg samo može Allah sa nebesa da spusti. Zato se mi vežemo za Resulullah i zato, evo, razmišljajući četvrtkom u oči petka, bude naša halka, bude dan džume, i onda razmišljamo kad donosimo salavate na poslanika, ali i salatu selam, o tome kakva je naša veza sa njim. I ima jedan hadis kojeg sam davno pročitao, ali ovih dana sam se na njega ponovno podsjetio i razmišljam o veličini poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: zaista se meni u noći četvrtka, odnosno u noći uoči petka, izlažu vaša djela. Izlažu mi se, kaže Resulullah, vaša djela. Izlažu mi se djela od sljedbenika moga ummeta. I ja vidim šta ko radi. Allah mi izloži djela iz moga sljedbenika, iz moga ummeta. Kaže, ono što od tih djela bude dobro, što je hajr, kaže, ja Allahu zahvalim na tome. A ono, kaže, što od tih dijela ne bude hajr, ne bude dobro, kaže, ja Allaha molim da vam oprosti. Pazite, prvo ovdje edeba Božijeg poslanika, alejhi salatu selam. Ono što bude dobro, što je lijepo, ja Allaha molim i zahvalim se na tome. A ono što nije takvo, nije rekao ono što je ružno, ono što je loše, ono što je od grijeha, ono što je od pokvarenih stvari, nego ono što je dobro, zahvalim Allahu. A ono što nije dobro, što nije tako, ja Allaha molim da oprosti onima koji to čine. Ovo je jedan edeb poslanika, alejhi salatu vesselam, kojeg mi moramo da naučimo u svom životu. Budi pozitivan, primijeti pozitivne stvari. Pogotovo u svakodnevnim relacijama, u odnosu prema komšijama, prema prijateljima, u porodici, na radnom mjestu, tamo gdje komuniciraš sa ljudima, primijeti pozitivne stvari. Naravno, tamo gdje upravljaš procesima, gdje imaš odgovornost, gdje imaš nadležnost, nećeš govoriti ja ću biti pozitivan pa neću vidjeti neki grijeh i neko zlo. To je druga dimenzija, ali ja govorim svakodnevnim relacijama koje su važne za svakog čovjeka. Nisu svi ljudi na rukovodećim mjestima gdje treba da samo govore pozitivno, da prešućuju ono što nije dobro. Ali svi ljudi su u relacijama sa ljudima, sa komšijama, sa prijateljima, sa onim ljudima kojima treba samo da dobro od sebe ponudi, da im olakšaju, da im upute lijepu riječ, osmijeh i tako dalje. Pokušajmo da budemo oni ljudi koji primjećuju pozitivne stvari, govore pozitivne stvari. Jedan insan kazao nedavno, kaže, vjeruj mi, nekada ugasim društvene mreže, po 2-3 dana ne uđem tamo, popravim se raspoloženje. Kaže, kad toliko vidim nekada negativnih tamo vijesti, negativnih stvari, toliko vidim nepravednih stvari, toliko pročitam onoga što možda i nije tačno, svašta nađem tamo, onda se meni raspoloženje pokvari. Hoću da kažem, Resulullah nas je naučio još prije 1400 godina da budemo ljudi koji su optimisti, koji su pozitivni, koji su vedri, koji su nasmijani, koji lijepe riječi govori, koji jednostavno su dobro na dvije noge. Kaže Resulullah, ono što je dobro, ono što je dobro, zahvalim Allah. Ono što nije tako, Allah molim da oprosti. Molim, kao da nam kaže Resulullah, molim gospodara da oprosti mladiću koji ide u kladioncu, da oprosti djevojci koja je ostavila hidžab, da oprosti čovjeku koji ne klanja namaz, da oprosti djetetu koji je neposlušno roditeljima, da oprosti onome insanu koji možda uzima tuđi hak. Dakle, molim gospodara svih svjetova da vam oprosti ono što nije dobro, što nije od hajrli dijela. I Resulullah nas kroz ovo uči, dakle, njemu se izlažu djela i onda mi znamo da naša djela zapravo dolaze do voljenog Allahovog poslanika. I kad se ta svijest probudi u našem srcu, onda ćemo mi malo ozbiljnije da svoja djela preispitujemo. Onda ćemo mi malo stida više da imamo prema našim slabostima. I više je truda da radimo dobro. Jer je uoči ovoga petka Resulullahu rečeno da neko iz Bosne njegov hadis čita u tabačkom mešćidu. I da neko ko sjedi i sluša u Bosni ili negdje van BiH, sluša to da se spominje poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je tvoj ponos, to ti je nada kovoda za sudnji dan.
A isto tako si sjetiš, on zna za moje grijehe, zna za moje slabosti. I on moli Allaha za mene, Allah oprosti mi ti. Gospodar, smiluj mi se, daj mi snage. Dakle, želim da nas ovaj hadis i sjećanje poslanika, alejhi salatu vesselam, podsjeti na to i osvježi nam i jača, ojača našu vezu sa Resulullahom, da budemo od onih koji još jače i redovnije donose salavate na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Znam ljude koji su se izliječili od duhovnih bolesti tako što su ojačali svoju vezu sa Resulullahom. Jer nemoguće je veza se za svjetlo, a da ti bude mrak u životu. Nemoguće je ući u vodu da se ne ukvasiš. Nemoguće je dotaknuti ono što je beričetno da te bereket ne uzmi. I ti kad se vežeš za Allahovog poslanika, vežeš se za bereket. Naručio si da u tvoj život uđe ono što je dobro i u čemu je Allahu dželšanuhu bereket. I zato vas ovdje, prije nego što pročitam hadis, evo podsjećam, ovo nek bude jedna napomena, podsjetnik jedan, kao što rekao na početku, vjerniku to koristi. Ti odmah sad pojačaj salavat. Allahumma salli ala Muhammed, Allahumma salli ala Muhammed. U jednoj predaji vjerodostojnoj kaže Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, ko donese 10 salavata ujutro na mene, 10 salavata na večer na mene, wajabat lahu shafaati yawm al-qiyamati, biće mu zagarantiran moj šefat na sudnjem danu. Pazite, 10 salavata, to je 10 sekundi. Sa sabaha, sa akšama. Ali zašto mi ne možemo to da čuvamo? Zašto ne možemo da ustrajemo često na tome? Zašto to često zaboravimo? Evo, teorijski znamo. Zato što srce još uvijek nije vezano. Zato što još uvijek ljubav nije okupirala naše srce prema Allahom poslaniku. I zato onoliko koliko ga spominješ, toliko ga i voliš. Onoliko koliko ga voliš, toliko ga i slijediš. I zato moramo da budemo od onih koji jačaju tu vezu iznova. Donošenje salavata na poslanika, sallallahu alaihi sallam, naručujemo sebi svako dobro u naš život. S druge strane, razmišljajući o njegovoj širini, o njegovom istigfaru za grešnike i svoga umeta, o njegovoj zahvalnosti Allah za one koji čine dobro. Jedan savjet na kojem je podsjetio jedan mladić kojeg sam nedavno čuo da je kazao, sve su mi se dove u mome životu primile. Kaže, Allah mi je svaku moju dovu u životu ispunio. I razgovaram sad, kažem, pa kako si to postigao, daj nam savjet. A on kaže, slušao sam savjet, slijedio sam savjet poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, kojem su ga naučili i učitelji njegovi velikani iz prvih generacija, to je, nikada nisam prvo za sebe dovio. Sebe sam stavljao na zadnje mjesto. Učio sam dove za svoje prijatelje. Pa kad sam htio da ja završim fakultet, učio sam dovu da moje kolege završe fakultet. Pa kada sam htio da nađem posao, Allaha sam molio da moje kolege i moji ahbabi posao nađu. Pa kad sam htio da se oženim, onda sam Allaha molio da moji ahbabi nađu hajli bračnog druga. Pa kad sam Allaha za potomstvo molio, onda sam gospodaru dovu upućivo da moji prijatelji koji su u braku dobiju hajli čestite vladi potomstvo. I Allah mi je svaku dovu koju sam tražio nešto za drugog insana meni vratio. Jer znamo za hadis za poslanik alejhi salatu vesselam kaže, kad učiš dovu za drugog insana, Allah pošalje meleka, ono čisto biće od svjetlosti koje ne griješi, i taj melek kaže amin i tebi isto tako. I dova tog meleka se prima ako Bog da ona je kabul. Ali moraš imati srce koje ne zavidi, srce koje nije oholo, srce koje nije dunjaluk najveća briga. I onda kad uspiješ da se preodgojiš, onda ti Allah dželšanuhu dadne dunjalke, one tvoje želje ispuni. Zato evo želim, prije nego što pročitamo hadis, zaista jačanjem srčane veze sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, mi sebi naručujemo dobro u ovom prolaznom životu. Koliko ima ljudi koji se javljaju svakodnevno problema raznoraznih, od džina, od uroka, od sihira, od bračnih, razorenih bračnih zajednica, od nepostojanja povjerenja, od loših odnosa između roditelja i djeci, između snahe, svekrve, relacije raznorazne, problema ljudi na sve strane imaju. I onda kad razmotriš malo, suština su ljudske slabosti kao uzrok tih problema. A zašto su ljudske slabosti prisutne? Zato što ljudi dopuste da budu u tami. A zašto su u tami? Zato što se nisu ogrijali sunnetom i svjetlom poslanika, sallallahu alaihi sallam. I zato evo, savjet, ako boda završit ću ovaj uvodni dio, savjet je svima. Kad želite da riješite svoj problem, možete otići nekome da ga pitate, možete otići nekome i da platite, možete otići i da vam se prouči, možete i sami sebi proučiti, naravno. Ali suština je, se treba da razumijete. Allah te stavlja u neku situaciju. Allah te iskušava sa nekim ljudima da bi ti neku lekciju naučio. Da bi ti nešto u svom životu promijenio. I kada ti to shvatiš, kada to naučiš unutar samog sebe i kreneš prema Allahu, slijedeći Resulullaha, tvoj problem počne biti manji. Tvoj se problem počne rješavati. I sad je samo mogućnost da kreneš odmah ili je mogućnost da čekaš da te Allah iskušenjima, problemima, belajima dovede na položaj koji te je gospodar odredio.
I zato je bolje znanjem, trudom, dijelima, razmišljanjem, svojom ličnom borbom, naporom krenuti prema Allahu, nego se dovesti u poziciju da te iskušenja i teški ljudi, izazovi, dovedu u neku situaciju koja će te Allahu vratiti. Molim gospodara da nas pomogne da budemo na putu dobra i da kuboda u Kabuli naš trud i da nas počasti da kontinuirano se okupljamo na vrijednostima dobre slušajući hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Evo,